da je spremno da u 19 sati počne prvo veče Sevdaha koje je u okviru svoje promocije lista za Bošnjačko nacionalno vijeće SDP Husein Memić večeras organizuje u Priboju. Sevdah, iako najreprezentativniji poetski oblik narodnog stvaralaštva Bošnjaka, ne ogleda se samo kroz melodiju. Sevdah je i sve što teče iz čistih ljudskih emocija, kao što je ovo naše druženje, smatraju kandidati za većnike ove liste. Večeri Sevdaha počinju iz Priboja, jer je kapija Sandžaka, grad koji nas povezuje sa našom maticom Bosnom, rekao je nosilac liste Husein Memić. Pozvao je sve građane Priboja da dođu večeras u Dom kulture, jer u okviru programa pod sloganom Ljudski do pobjede nastupaju Ringo Hamidović, tamburaški sastav Tesliđa, Esad Memić, Eldin Šabanović i hor Isabeg. Sevdalinka je monolog duše naroda Sandžaka, smatraju Bošnjaci Priboja. Nakon Priboja, druženja uz Sevdah, Sandžačka demokratska partija organizovat će i u Novoj Varoši, Sjenici, Tutinu, Prijepolju i Novom Pazaru.